Slušate emisiju Kroz sveto pismo. Poštovani slušatelji, ulazimo u novi dio priče u 5. poglavlju Izlaska. Ovdje počinje natjecanje s Faraonom. Imajte na umu da se Mojsije iznenada vratio u Egipat nakon 40 godina izbivanja. Mojsije je dostavljač Božjeg izbavljenja i sada je pripremljen za taj zadatak. Bog je sada spreman izbaviti svoj narod. Mojsije je trebao okupiti izraelske starješine i oni su trebali otići pred Faraona, a Faraon će odbiti njihov zahtjev. To odbijanje otvara borbu između Boga, samopostojećeg ja jesam i bogova Egipta. Jer ovo nije bila bitka između Boga i naroda ili zemlje Egipta i egipatske nacije. Bila je to bitka protiv bogova Egipta. I ja jesam će se predstaviti i njegova moć, a on će to učiniti donošenjem različitih pošasti na zemlju Egipta. Te su pošasti bile usmjerene na bogove Egipta, protiv idolopoklonstva, protiv Faraona, protiv Sotone, jer je postojala moć u egipatskoj religiji. To je definitivno bila bitka bogova s Bogom Izraela, koji je usmjeravao ove pošasti protiv idolopoklonstva Egipta. U kontekstu ove bitke ležala je važna poruka Izraelu, da je Bog sposoban i voljan izbaviti ih. Budući da su Hebreji rođeni u ciglanama i u idolopoklonstvu, Bog im je morao pokazati da je nadmoćniji, da ih on može izbaviti. Prođemo ukratko kroz ove pošasti. Jako su neobične i čudesne. Prvo se voda rijeke Nil pretvorila u krv. Egipćanima je to bilo vrlo zlokobno, jer su vjerovali da je voda Nila život i da je povezana s bogom Ozirisom, a sada se pretvorila u simbol smrti. Sljedeće dolaze žabe u enormnim količinama. Egipćani, ma koliko god bili zastrašeni, više su se bojali ubijanja žaba jer su obožavali Heku, božicu s glavom žabe, pa je ubijanje žabe bio prekršaj. Zatim su došli komarci. Kad je Aron udario o tlo, prašina se pretvorila u komarce, što je izravno izazvalo Geba, boga zemlje. Ali Faraonovi čarobnjaci nisu mogli ponoviti pravu pošast komaraca koju je Bog poslao. Zatim je došao sud s obadima, insektima tvrdokrilcima koji su bili sveti za boga Ra Amona, boga sunca, te za boga Hepriju, boga insekata. Sljedeća je bila goveđa kuga, zarazna bolest stoke. To je bilo uznemirujuće jer su Egipćani štovali Apisa, božanstvo bika, a posebno crnog bika. Sada su se suočili s obožavanjem bolesnog bika. A onda su došli čirevi. Nakon ovoga uslijedila je tuča, gdje Bog pokazuje svoju stvarnu moć nad Izidom, velikim bogom zraka. Sljedeće kako Bog djeluje na Egipat je slanje skakavaca, što ukazuje da su usjevi prokleti. I to je dokaz Božjeg suda. Nakon toga je došao mrak. Ovo je bila još jedna posebno uvjerljiva pošast, jer su Egipćani štovali boga sunca Ra Amona. Ali posljednje, 10. pošast, bila je daleko najteža. Bila je to smrt svakog prvorođenca, čovjeka i životinje. Ne samo da je to bilo razorno u životnom smislu, već je u sebi nosilo i vjersku simboliku, budući da su prvorođenci pripadali bogovima Egipta. Drugim riječima, Bog je upravo uzeo ono što je pripadalo bogovima Egipta. Vidite, ova Božja djela predstavljala su ogromnu stvar. Bog poučava Egipćane i uvjerava Faraona, a istovremeno dovodi svoj narod tamo gdje će ga oni biti voljni priznati. Inače, Bog je preko Izaije kasnije predvidio da će svaki idol nestati iz zemlje Egipta, i to se dogodilo u Egiptu tog dana. Zatim je Mojsije zamolio Faraona da pusti Izraelce.
Mojsije je imao masovne sastanke s Izraelcima i oni su sada bili nemirni, htjeli su ići. Ali Faraon je vidio da zbog toga ima veliki problem. Izraelci su bili njegova radna snaga. Rekao je Izraelcima da se vrate svojem poslu. I šalje ih natrag u ciglane, ali povećava broj cigli koje moraju proizvesti i smanjuje zalihe slame, pa im je još teže ostvariti zatraženu proizvodnju. Sada su Izraelci stenjali pod težinom rada. I tako Mojsije se žali Bogu u retku 23. Rekao je: došao sam ovamo osloboditi ljude prema tvojim uputama. Predao sam tvoju poruku, ali umjesto da me Faraon pozove i kaže: u redu, evo vaše putovnice, možete ići, ti si, Bože, učinio narodu živote mnogo težim nego što su im bili. Mojsije nije vidio nikakav napredak. Zapravo, kao što ćemo vidjeti, Bog se kretao, iako polako, strpljivo, u skladu s tempom njegova puta. Poštovani prijatelji, ovime završava naše učenje o 5. poglavlju Izlaska. Za više informacija posjetite web stranicu www.ttb.org. Srdačan pozdrav i do slušanja. Slušali ste emisiju iz ciklusa Kroz sveto pismo. Budite s nama i u sljedećoj emisiji.